الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo govorili u prošlom našem druženju o onaj ahlaku ili moralnim osobinama ili vrijednostima koji trebaju da supružnici imaju između sebe. Danas ćemo stati malo, samo večeras. Pa ćemo ponovo nastaviti u našem sljedećem druženju na onu tematiku na kojoj smo bili prije. Volio bih da vam ukažem, da podsjetim, kako kaže Allah dželešanu, vezekir fa inna zikra tanfa'u almu'minin. Kad govori Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: o Muhammede, ti ih samo podsjeti, jer će zaista podsjećivanje koristiti vjernicima. Vjernik u svakom govoru nađe menfa'u, određenu ili korist. Jednom smo sa njim šehova radili u Sulu Fiqh jedno dijelo, pa smo ga prešli. Pa je nakon 2 ili 3 mjeseca ponovo počeo da radi isto to dijelo. Sad svi oni učenici koji su bili prisutni na prvom dijelu tog predavanja nisu više htjeli dolaziti. Pa je on rekao, između ostaloga, nas, bez obzira da li se dijelo ponovilo, uvijek se, kaže, neka nova korist naći. Sad na ovom ajetu, kako je rekao Allah dželešan. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a vi ćete malo kroz tematiku vidjeti o čemu ćemo govoriti. Innel insane li rabbihi lekanud. Da li zna od vas neko šta znači ovo prijevod? Šta je kenud? Zaista je čovjek gospodar svome razuma. Ahsant. Ovo se može još malo drugačije protumačiti, malo ćemo protumačiti. Kaže, zaista je čovjek prema svome gospodaru nezahvalan, ako možemo uzeti ovaj govor njegov. Međutim, Elkenwood, između ostaloga, kažu učenjaci, to je da čovjek stalno broji samo ono što je od musibeta dobio, a nikako da spomene koristi koje je od Allaha dželešanu dobio. Kefur, poriče blagodati kojima Allah subhanahu wa ta'ala dao. Takav je insan u općem smislu. I kada dolaze ovakvi opisi u Kur'anu, to znači da nije svaki čovjek takav. Ali to se kaže ili odnosi se na el-aglebije. Ili većina naroda je tako. Većina ljudi su tako. Kad pogledate šta je Allah dželešanuhu čovjeku sve dao, i čovjek je opet prema tome nezahvalan. Mi ćemo govoriti malo sada na početku o onoj grupi ljudi kojim je Allah imetak dao, pa su nezahvalni na tome. I govorit ćemo na drugom našem druženju, spomenut, blagodati traženja znanja koje je Allah dželešanuhu dao, pa su opet ljudi nemarni prema tome. I večeras, s ono što ja znam, nemate nigdje da se drži ders na ovoj našoj općini ovdje. Nemate nigdje. Koji je danas? 20. juli. Subota. Nemate nigdje, koliko ja znam, s od oglasima koji su i reklamama, nemate nigdje da se drži predavanje negdje večeras. Evo, samo ovdje ima. Ali stručnjaci su u fiqhu, stručnjaci su u hadisu, stručnjaci su u Kur'anu, stručnjaci su u siri, stručnjaci su u usulu, stručnjaci su u tefsiru.
stručnjaci u kirajetima, stručnjaci u težvidu, ne treba da dođe. I stručnjaci su u jeziku. Ali vjerujte, kada bi takvima dao da pročita jednu stranicu, ne bi prošlo možda ispod 10 ili 15 grešaka. Možda, možda više. Imate ljude koji su od braće na svakom namazu, ali neće doći nikad na predavanje. Jednom je samo bio, jednog znam. Samo jednom je bio na predavanje. Sa nama klanja. Ali samo jedan put je bio na predavanju. I sad je klanio akşam sa nama. Samo jedan put na predavanju bio. Pita se insan, šta je problem? Hajde da ne komunicira se. Da te čovjek, što kažu, mrzi, ne podnosi, nego jednostavno. Kako kaže jedan brat, jednom došao od šehova ovdje, daja, kod nas, kaže, došao jedan, raspravljaju sa njim. Naravno, koji nisu na tome stepenu da raspravljaju. Pa on kaže njima, dobro, hoću, kaže, pristat ću na vaše da raspravljaju. Kaže, pa jedan uvjet, kaže, koji uvjet da raspravljaju, kaže, bude na arapskom jeziku, gotovo. Tako i ovo. Braćo, ja znam braću koji ne znaju pročitati jedan ajet. Jedan ajet ne znaju pročitati kako treba. I on ima opet hrabrosti da ne dođe na halku, hrabrosti da ne dođe da se koristi. Ima hrabrosti tolike. Zato kaže Allah Đelešanuhu, da je čovjek li rabbihi lekenud. Nezahvalan prema onome što mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Braćo, Allah Đelešanuhu nije nikakvog čovjeka stvorio sa razumom da ne može vjeru shvatiti. Niti sa razumom da Kur'an naučiti ne može. Niti sa razumom da ne može iz Kur'ana nešto zapamtiti. Niti sa razumom da ne može Kur'an tečno čitati. Niti sa razumom da ne može Kur'an sa tedvidom učiti. Sigurno ne. Jer to je onda nepravda i zulum prema čovjeku. Ali je problem gdje bolan? Problem je u meni. Ni ja nisam znao. Ja sam rekao pretprošli puta, čini mi se, kako je bilo sa mnom. Ni ja nisam znao. Ja posao imao i napustio. Ja posao imao i napustio. A posao koji sam radio bio je posao, da vam ne govorim kakav posao je bio. Pa sam napustio. I dan danas bez svog posla ostao. Od vas mnogi radi. Zaposleni su, neki nisu. Ali pored škola koje završiš, opet posla nemaš. A evo Dine, znao sam iz njime doći ovdje da preslušam, ili kad halka bude. Direktno iz njime, ne odem nikući. A uvijek naše predavanje ili druženja budu, šta? Posle akşam namaza, ili tako bilo Dino? Često znam dogoditi. Kaže Allah Đelešanu, jahsebu enne malehu ahlede. Kad govori opet o čovjeku, kaže, on računa i nada se da će ga, kaže, njegov imetak vječnim učiniti. Da nikad umrijeti neće. Dobro, subhanallah il adim, zar ovo ima kod vjernika? Ima, braće, kod vjernika. Ovo Allah opisuje nevjernike, ali ova osobina je prisutna kod nas, prisutna kod nas. Ja znam ljude koji samo farzove klanjaju. Od braće, samo farz klanja. Zbog posla koji ga pritisnu. Ne posao njive i to, nego biznis. I onda mi se kaže, žali mi se i kaže, ne znam gdje sam, ne znam kud sam. Pa kako ćeš znat kad su računiti u glavi? Kako ovo da insan računa da će ga njegov imetak učiniti vječnim? Evo sad ću vam reći jedan primjer. Sad ću vam da to malo bolje shvatite. Evo primjer jednog brata. Čija se žena jada stalno kad je bolesna, on kaže njoj, a imetak ima ogroman. Dovi Allah, Allah će ti izliječiti. Dovi Allah, Allah će ti izliječiti. A kad je njega malo stisnulo, sve stručnjake obišao da vide šta se sa njim događa. Misli da će imetak spasiti. A kad je u pitanju neko drugi njemu blizak, nemoj trošiti imetak na njega.
Dalje, kad Allah Dželešanu između ostalog opisuje čovjeka, kad je ponudio emanet nebesima i zemlji, ne li ko ovo, gdje se nalazi, u kojoj suri se ovo nalazi? Pa su odbile nebesa i zemlje da prihvate taj emanet. Kasi ćemo reći o čemu se radi, koji je emanet? فَحَمَلَهَ الْإِنسَانُ Pa se insan poturio, ja ću, kaže, ponijet. إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا Pa je, kaže Allah, zaista je, kaže, čovjek onaj koji mnogo nepravde i nasilja čini. I zaista je, kaže, čovjek onaj koji je velika neznalica. Zalum, džehul. Ovo dolazi takozvano u arapskom jeziku sigatul mubalaga. Da vas ne mučim sa tim. Pet izraza imate, takozvani pet kalupa. Sa kojim se oslikava, doslovno, kad bi se prevelo naš, to ima i kod nas, pretjerivanje u opisu nečega. Odnosno, ne može se izmjeriti količina nepravde koju čovjek može da uradi. Niti se može izmjeriti količina neznanja koja je kod čovjeka prisutna. Sad ću vam da kažem za jedan primjer. Čovjek je godinama, braćo, kad ustane ujutro, obuče čarape, uzme mes po čarapama i dođe na saba. Godinama. I on je smatrao da to je ispravan mes. Probudi se iz sna, kad se oblači, obuče čarape, ode u kupatilo, uzme abdest i onda potare po mestvama ili po čarapama. Godinama. Je li to ispravno? Batil. I godinama tako je klanjao. Godinama. Dok nije sasvim slučajno neko upitao po pitanju mesha, pa je usput čuo kakav je odgovor. I shvatio kakvu kobnu grešku je radio godinama u svome životu. A čovjek koji ima bradu, recimo. Pazite koje je to, što kažu, onaj neznanje. Zato kaže Allah Dželešanu da je čovjek šta? Velika, velika neznalica. Koliko imate takvih primjera da čovjek radi neki postupak ili neki propis praktikuje, a on pogrešno razumio. I to radi danima, mjesecima ili godinama. Zaista je, kako kaže Allah, opisuje sve nas. Mi smo takvi, šta? Veliki smo nepravednici. Nepravednici prema sebi, prema svojoj ženi, prema svojoj djeci, prema komšijama, prema muslimanima. Tako da se nepravda radi. I onda si, šta? Veliki neznalica kako Allah Dželešanuhu ovde insana opisuje. A misli da će ga njegov imetak učiniti da bude šta? Vječan. Da će se sa svojim imetkom da spasi. I nikome neće da dadne, da podijeli, da udijeli. Kaže Allah Dželešanuhu dalje. Innel insane lejatva arraahu stavljena. Kaže, čim malo se neovisnim čovjek osjeti, odmah postane od onih koji su neposlušni i nepokorni. Oholnici. Ovo smo, braćo, mi ovdje od čemu pisani unutra. Čim malo ti Allah imetka dadne, čim malo ti dadne snage i zdravlja, neovisnosti neke, odmah postaneš od onih koji krše pravila. I nepravdu činiš. I prkosiš i smatraš sebe više vrijednim od ostalih ljudi. O Allah subhanahu wa ta'ala, braćo, opisuje insana da bi bio od onih koji će, iščitavajući Allahu Dželešanu u knjigu sebe, pronaći svoje nevaljanštine koje ima kod sebe popravljati. Ja, braćo, znam za nekoliko primjera ljudi koji su bili siromašni nekada. Siromašni nekada bili.
i koji su molili Allaha da im Allah da imetak i da budu bogati, da podijele svoj imetak ili da ga dile na Allahovome putu. Znam ih nekoliko koji su o meni pričali. Teško u siromaštvu živjeli. A molili Allaha azza wa jalla da im Allah imetak da i da postanu bogati. Da taj oni imetak ko biva dijeljen Allahom dželešanuhu putu, da pomažu islam i da pomažu mu šta? Muslimane. Pa im Allah imetak dao. Pa su postali od onih koji pomažu sebe i svoju porodicu. A mrvice daju na Allahome putu. Čim se malo osjeti neovisnim, postane ohol. Ko sam ja, sam dunjaluk je kao biva, znaš, ispred tebe, u mojoj ruci. A ne zna kako ga Allah dželešanuhu bogate, sutra ga može da opet osiromaši. Jer koliko puta imate, koliko sam slušao ljude poslovne kažu, koliko puta sam uspeo se pa pao. Mi znamo za jednog odavde, to je naša rodbina, koji je bio milioner u Austriji. Imao firme i tako dalje. Pa pao. Nema. Bilježi Ibn Sakir u svome tarihu sa lancem kojim nisam mogao da odgonetnem sve prenosioce biografije ili biografiju prenosilaca. A ovo bilježi mezi ostaloga je također Hafiz Zehebi u Sijeru E'lami Nubela, što je vrijedno spomena. Kaže, Ahnef je vidio jedan puta čovjeka kako u svojoj ruci drži dirhem. Dirhem je srebrna novčanica, kovana novčanica. Pa mu kaže li ben hada kale li? Pa kaže, čiji je to imetak? Kaže on, moj. Kaže on njemu, tvoje je, kaže, samo ako podijeliš na Allahovom putu pa dobiješ za to nagradu. Ili podijeliš i pomogneš potrebno pa ti se na tome zahvali. Ovo je takozvani prijevod, kako bih vam jama to malo prvo da bude bolje vama svačeno. A zatim mu kaže ovako, ono što kaže ti držiš u svojoj ruci ti, ono, imetka, ti si, kaže, rob njemu. Ono što ti držiš u svojoj ruci, ti si, kaže, rob tome njemu. Odnosno, novac koji ti držiš u džepovima, na kamarama, ti si, kaže, njegov rob. A kaže, ono što podijeliš, jeste, kaže, tvoj imetak. Ono što držiš i ne daš nikom da priđe, što se kaže, i držiš u džepovima, držiš negdje sakriveno, ti si, kaže, rob tome imetku. A ono što budeš podijelio da pomogneš islamu i muslimane, to je, kaže, tvoj imetak. Ljudi ovo bače, ne mogu da shvate. I oni kontaju što god više imetka imam i što god više kamaram i tako dalje, to je moj imetak. Dočim, u šerijetu jeste šta? Što god više dijeliš, što god više daješ, to je tvoj imetak. A ono što držiš i gomilaš, ti postaješ rob tome. Ne možeš da spavaš od toga. Zato ljudi koji imaju imetak, non stop izmišljaju, napravio sam kuću, napravio sam garažu, napravio sam još jednu pomoćnu zgradu. On razmišlja kako da napravi ispod zemlje još jednu zgradu, kako da prokopa kanal. Samo tako. Kupio sebi dobro auto, razmišlja, kupi još jedno bolje auto, pa ga preproda, pa kupi sebi bolje. Ja znam, braćo, draga, studente koji su studirali sa mnom. Sa mnom su studirali ovdje iz Bosne. Ako i sad vozaju automobile od nekoliko desetina hiljada maraka. U automobilu samo što ima. A dalje da ne govorim. A zajedno sa mnom studirao i znam ga kada je svaki dan kukao. Da ne može da preživi stipendiju što ima. A njegova stipendija duplo veća gotovo od moje je bila. Zašto? Zato što stano, kako kaže Allah dželešan, el hekumut tekathur,
Elhaakum at-takathur. Zaokuplja vas samo šta at-takathur. Šta je at-takathur? Znate šta je at-takathur? Imaš dvije stvari. I ti kontaš kako te dvije da imaš četiri. Kad imaš četiri, kontaš da imaš osam. Kad imaš osam, da imaš 16. Kad imaš 16, imaš... E, to je tekatur. Razmnožavanje. Umnožavanje. Duplo da bude. Samo da ide. Evo, svi ste vjerovatno na tome, onaj, kad čovjek imaš jednu kravu, kontaš da imaš dvije. Kad imaš dvije, kontaš da imaš tri. Kad imaš tri, kontaš da imaš četiri. Tako isto sa pčelama, tako isto sa svima. Samo o tom razmišljam. Hatta zurtumul meqabir. Izraz došao, kaže, pa to će da traje kod vas, sve dok ne budete, kaže, posjetili kaburove. Bukvalni prijevod. Odnosno, sve dok ne budeš zatrpan u kaburu. E takav je insan. Samo kontaš kako ćeš imat, kako ćeš, kako ćeš. Napravio si planova toliko kako da dinar taj dođe ti u džep. Nekad čak i često šta, na nepravedan način, na haram način. I to traje kod čovjeka šta? Sve dok ne bude umro. Vraćamo se malo kasnije. Bilježi imam Buhari u sume sahihu od Ebu Hureyre, gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: li kulli kebidin. Ratubetin ajrun. Kaže, dobit će čovjek sve ono što bude potrošio za džigaru. Ovo je došao izraz ratubetin, odnosno džigara koja je još uvijek nije se osušila. Odnosno, za insan koji još uvijek živ, nije umro. Odnosno, sve što budeš potrošio, a ono što trošiš ili za koga trošiš ima džigaru, dobit ćeš nagradu. Da li to bio insan, da li to bio hajvan. Za sve što potrošiš marku, nagradu ćeš da dobiješ, sigurno. Naprotiv, donio sam da vidite kako to zna da bude nekad od životne vrijednosti. Ovo je Šabu Limanu, Man Bejhaqi napisao, peti tom, 69. stranica. Navodim ovdje sad jednog rivajeta koji u svome lancu ima nekoliko nepoznatih prenosilaca, ali to nas toliko ne zanima, nego nas zanima ono što će on kasnije da spomenje. Radi se o Abdullah ibn Mubareku. Vi znate koji je Abdullah ibn Mubarek? Koji je Abdullah ibn Mubarek? Ha? Jest, Allah, jest. A to si ono pitanje zapamtio dobro. Daj. Došao mi je, kaže, čovjek, Abdullah ibn Mubarak, koji kaže, potužio se kako na svome ramenu ima ranu, koja ne može nikako da zacijeli. Obišao je doktore, išao, nema lijeka za njega. Kaže, pa sam išao doktorom, niko mi mogao pomoći nije. Pa kaže njemu Abdullah ibn Mubarak, kaže, otiđi i nađi, kaže, mjesto gdje ljudi, kaže, trebaju vodu. Nemaju ljudi vode, potrebni su vode. Iskopaj, kaže, bunar. Ja se, kaže, nadam da će ti nakon toga, kaže, ta krv prestati da teče iz te rane. Uronila, na gotovo. Pa je čovjek, kaže, tako uradio. I nakon određenog vremena čovjek je bio izliječen. Ovaj rivajet ima nekoliko prenosilaca koji su nepoznati. Tako da nećemo uzimati u obzir. Zatim Bejhaqi, autor ovoga djela, kaže: po pitanju, kaže, ovoga također se, kaže, onaj, ima ili postoji
jeste, kaže, rana koja je, kaže, bila kod moga učitelja Hakima. Ebu Abdullah. Znate ko je Hakim? Autor? Usadreka. Koji je godinu umro? Prilike. 430. godine po Hidžri. On je bio učitelj imama Bejhekija. Kaže imam Bejhekija, nakon što je naveo ovaj rivajet, kaže, po ovom pitanju postoji, kaže, priča o mome učitelju, kome? Hakimu. Šta je bilo sa njim? Kaže, na njegovom licu je, kaže, se pojavila rana. Na njegovom licu je, kaže, pojavila rana. Hakim, čuveni učenjak, čuveni muhaddis. Pa je, kaže, to liječio sa, na razne načine. Nikad ta rana, kaže, nije nestala. Kaže, ta rana se, kaže, kod njega na licu, kaže, pojavila, ostala, kaže, gotovo od godinu dana. Pa je, kaže, otišao do Ebu Uthmana As-Sabunija. Da li neko od vas, ko je znao, ko je ovaj učenjak? Ebu Uthman As-Sabuni, njega sam vam donosio, njegovo djelo sam donosio, iz njega smo navodili jedan rivajet. Često iz akide, bio učenjak, pogotovo akide, bio učenjak u hadisu, naravno. Umro, ako se radam, 440. godine po Hidžri. Njemu je otišao i zatražio od njega, kad on bude držao ders, da dovi da Allah izliječi Hakima. Kaže, dovi za mene, kad budeš imao, kaže, ders, kad budu ljudi se sakupili, kaže, dovi za mene, kaže, da me Allah Dželešanu izliječi. Vidite koliko je vrijednost Sabuni imao. On je napisao djelo, između ostaloga, djelo je prevedeno na bosanski jezik. Preveo čini Samir Smajić ga preveo. Ona je akida učenjaka haditha. Nadam se da tako se zove. Vjerovanje sredbenika sunete. Molim? Vjerovanje sredbenika sunete. Tako se zove. A, može, vjerovat. Može biti. To je njegovo djelo. Sabunija. Pa je, kaže on, sad kada je imao, znači, predavanje, dovio je, ljudi su aminali. I kada su čuli za koga se dovi, tako da ljudi su plakali. Sljedeći puta dolazi, kaže, jedna žena do Sabunija i kaže, bacila je, kaže, u džamiju, znači, i bacila je, kaže, pismo, na tom pismu napisala je, kaže, ja sam bila prisutna kada je bila ta dova, odnosno kada se dovila za Hakima da ga Allah izliječi. Pa sam, kaže, ovaj, u vama nakratko sad izbrišim, jer to malo duže, pa sam, kaže, došla kući i mnogo sam, kaže, molila Allaha Đelešanu da Allah Đelešanu izliječi Hakima. Pa sam, kaže, usnila san. Naveče. I usila sam kao vjerovjesnik, poslanik sallallahu alejhi ve sellem meni govori, recite, kaže, Hakim u tom kontekstu, neka, kaže, što više radi na tome da, da što bi se rekao, iskopa bunar ili nešto uradi, da voda dođe do ljudi. Pa je odnešena ta ista onaj varaka ili pismo koje je palo dolo, odnešeno je Hakim, pa je on u svojoj kući, braćo, napravio vid napajanja stanovništva. I unutra bi, kaže, ubacio led u arapskom svijetu. Sad će neko reći, kako led, Muhine? Prije se, braćo, led prodavao u arapskom svijetu. Dovozio bi se sa planina, da li iz Libana, da li iz Golanske visoravani, da li od ozgo odlično? Iz Atlasa. Dovozio bi se, da li lađama, da li u prevoznim sredstvima, to su oni pakovane razne načine, takav led bi se dozvolio, dovozio dole u arapski svijet. I on se je, braćo, prodavao. I on je razhlađivao vodu, razhlađivao bi pića i tako dalje. I to je bio luksuz. Pa bi on, kaže, šta uradio? Unutra ubacivao led i narod bi dolazio pio tu vodu. Kaže imam Bejheqi, za 7 dana, kaže, njegova je ta rana nestala. I njegovo je, kaže, lice postalo ljepše nego što je, kaže, bilo. Da bi to uradio, moraš uzeti određeni imetak. Je li tako ili nije tako? Moraš, ali pogledajte koliko sve to znači da čovjek troši svoj imetak i da radi dobra djela da bi to donijelo plod na kraju krajeva.
Bilježi imam Buhari u svome sahihu. Da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima ittaqu an-nara, tri puta je kaže ovo rekao. Kaže sačuvajte se vatre. I kaže tako bi govorio bi kaže tako kao da kaže gleda u tu vatru ispred sebe. Govorio ashab, znači sačuvajte se džehennemske vatre. Sačuvajte se džehennemske vatre tri puta i kaže tako i to govorio kao da kaže gleda u nju. Pa zatim kaže walau bi shiqqi tamra. Walau bi shiqqi tamra. Pa makar kaže sa polovicom hurme da se sačuvaš vatre. Zatim kaže فَإِلَمْ تَجِدُ رِوَدْ فَلَمْ يَجِدْ فَبِكَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ. Pa kaže, ko ne bude mogao da odvoji makar i pola datule, da podijeli i pomogne nekoga sa njom, neka se sačuva džehennemske vatre sa lijepom riječju. Kaže Allah Jelešanuhu Daraballahu mefele. Ko zna ovaj ajet? Kelimeten tajjibeten ke šeđeretin tajjibetin asluha thabitun ve far'uha fis sema tu'ti ukulaha kulle hinin bi izni rabbiha. Kaže Allah navodi primjer lijepe riječi. Šta je lijepa riječ? Znači, subhanallah. Allah kaže da kaže samo lijepu riječ. Jese kao da si pola hurme ili sadaku si podijelio sa lijepom riječom. Navodi, kaže Allah, primjer, kaže, primjer lijepe riječi, kakva je ona? Kaže, ke šeđeretin tajibetin, poput prelijepog drveta. Kada pogledaš, da se začudiš na ljepoti drveta. Zatim Allah opisuje kakvo je to drvo. Kaže, asluha thabitun. Njegova, kaže, korijenje je, kaže, šta postojano, čvrsto, duboko u zemlji. وَفَرْعُهَا فِي سَمَا. A njegove grane su, kaže, ovako doslovno otišle u nebo. Znači, kaže, jako visoko. Da bi drvo bilo sa čvrstim korijenom, da bi bilo jako visoko, ono mora da bude šta i? Mora da bude debelo. Nećeš naći da je tanko drvo, da ima čvrst korijen i da je veoma visoko. Tako je lijepa riječ. Jel samo to? Nije. To ti ukuleha kulle hinin. Kaže, i daje plod to drvo svako toliko vremena. Stalno daj, stalno daj, stalno daj. Sad imate govor učenjaka svako toliko vremena da se ibretite. Sad ga obereš, rodi, obereš ga, rodi, obereš ga, rodi. E tako je lijepa riječ. A ružna riječ. Sjećate se kada je bio ono Ramazan? Nemoj ga spomenuti ni po čijem. Loše. Nikoga. Čuvaj svoj jezik, čuvaj svoja djela, a nađi lijepu riječ. Nema za njega lijepe, ima za nekog drugog lijepa riječ. Jer se sa njom čuvaš i štitiš od džehennemske vatre. Kada je, braćo moja draga, lijepa riječ ta koja čovjeka može sačuvati džehennemske vatre, znate kako može čak i metak da čuva čovjeka od džehennemske vatre? Da ga podijeli na Allahom putu. Bilježi imam muslim u svom, rivajet kod imama Ahmeda u stvari, njegov musnedu. Kaže Šajb Arnaut, kad je navio ovaj hadith, da je on na uvjetima imama muslima, odnosno rivajet je po, ili lanac prenosilaca je, lanac u uvjetima imama muslima. Ovaj hadith dolazi od Džabira radijallahu anhu. Kaže Džabir, došli su mi, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr i Omer u goste. Pa se im kaže, iznio sam im, kaže šta, hurme i iznio sam im, kaže šta, vodu. Pa su, kaže, pojeli i napili se. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit ćete, kaže, pitani za ovu blagodat. Tus'alune anha. Bićete, kaže, pite za ovu blagodat, an ni'me, tus'alune anha, kaže, bićete za nju pitani. Pojeo si datule,
i napio se vode. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Za ovo što ste uradili, napili ste se i najeli se, bit ćete, kaže, pitani na sudnjem danu." Ovo. A prije toga kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proučio, kaže: "Elhaakumut takathur." A zatim je, kaže, rekao. Rekao je, kaže, li govori, kaže, sine Adam, mali, mali. Kaže, moj imetak, moj imetak, moj imetak. Moje, kaže, pare. Ja da dajem svoje pare. Čuli za to vi? Često kažu. Ne dam ja svoje pare u to. Moj imetak. Pa kaže, a šta imaš, kaže, sinu Ademovo tog imetka, osim, kaže, ono što pojedeš. A zatim, kaže, iz tebe izađe. I ono što obučeš, a zatim što podereš. I ono, kaže, što daš kao sadak, tu fem dojt. A to, kaže, ostane i trajno budi. Odnosno, od svoga imetka nemaš ništa. Pojedeš, popiješ, izađe. Obučeš, nakon par mjeseci ili godina, podere se. A ono što ko sadaku podijeliš, e to ostaje, to je tvoj imetak. I on govori, mali, mali, moj imetak, kaže, moj imetak. Medan Hadžija ovdje naput, ja sa njim razgovaru. Austrijsku penziju zaradio. Ne da on prebine pare i nekom da kaže, ja radio, da ja njega pomaže. Ne dolazi obzir. A pet vakata u džami dolazi. Nema čovječa. U drugom rivajetu koji bio ima Mahmed, kojeg je Šuajban utosinio sa Hasan Dobrim. Rekli su Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, i ovo se veže za kraj ove sure, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im, i kaže, za sve blagodati, uživanje i užitke koji bude imati, koji budete imali, bit ćete pitani odgovarati na sudnjem danu. Misliš, žive to je život tek tako, da imaš sve blagodati i užitka, da ne budeš pitan za to? Jok. Ljudi nemaju šta da jedu, a ti se razbacuješ. Da ne budeš pitan. U ovom momentu dok mi ovdje sjedimo, braćo, milioni muslimana žive teškim životom. Milioni muslimana. Bolesni, gladni, bez kuća, pod šatorima. Milioni muslimana. A ti da večerao si, večera si, ne znam, večera ćeš i šta ja znam. I da ne budeš pitan. Pa su rekli ashabi Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja rabbi Allahu poslanice, zar zbog ove dvije stvari da mi budemo pitani? Zbog datula koje jedemo i zbog vode koju pijemo, zar su toliko vrijedne stvari da budemo pitani? A kaže, naše sablje okačene o vratu, stalno, kaže, neprijatelj je tu pred nama. Hoće da kaže, mi smo balan u ratu, sad smo živi, sad smo mrtvi. I jedemo te datule, temr, i pijemo vodu, i da zbog toga, kaže, budemo pitani, još smo, kaže, u takvom stanju. Kaže Allah, poslanje sa salame, tako će, kaže, da bude. Tako će da bude. Sad, kad pogledate, braćo, sve ovo, kada vidite kako je ovo opasno, a kako je tek onoj braći muslimanima koji metka imaju i žive u velikim blagodatima, i uopšte o ovome računa ne vode. Da se insan zaprepasti. I pobojiš se za svoje stanje koje ne može se nikako mjeriti sa stanjima ljudi koji su te pretekli u tome. A koji ne vode uopšte o ovome računa. Druga stvar, braćo, blagodati također mogu da budu blagodatima davanja znanja. Šta mislite da izgubite ovu blagodat? Šta mislite da izgubite ovu blagodat? A pogledajte kako se mi odnosimo prema toj blagodati. Kao da je to nesreća za nas. Ja znam, braću, draga moja braćo, ne zna u šerijatskom pravu osnovne stvari. A šta mu fali doći ovdje da pita? Da pita, da nauči. Poslije ću pitan da im odgovori. Osnovne stvari o šarijatu ne zna. A nećeš ga naći nikada da dođe ovdje jednom ili slučajno ako nekad navrati ili tako dalje.
A o Kur'anu, znanostima Kur'ana da ne govorimo. Vi imate sada priliku da nam dolazi čovjek iz kaknja i pojašnjava šta ishodišta harfova. Ovi koji dolaze, jeste se okoristili? Dva puta je došao i okoristili se. Još 10 puta treba program taj da bude, još 10 puta dođe. I zamislite, molim vas, oni koji su najpotrebniji, toga njih nema. Ljudi koji su najpotrebniji, toga njih nema. Pita se insan šta je u srcima našim, vallahi lalim. A ogibetit mene, ogibetit nekog od vas, ogibetit moju ili hasu, to su spremni. Nać mahane drugima i to su spremni. Ali oni mahana nemaju. Oni mahana nemaju. Još da može, on bi sjeo ovdje, ja bi volio da može. Ali ako nisi na tome stepenu, nauči pa budi na tom stepenu. Vidite kako se blagodati ne znaju da cijene. Vidite blagodat koju Allah Dželešanu dao i metku, čovjek ne zna da cijeni. Blagodat traženja znanja, da možda ti je znanje dostupno, ne zna se cijeniti. Znate kada se blagodat cijeni? Kako kažu Arapi, kada zvijezde ili mjesec svoj sjaj izgube, tada čovjek shvati vrijednosti svjetlosti u noći. Tek tada shvati šta je mjesečina, što bi se reklo. Čovjek ne zna vrijednost mjesečine dokle god ne dođe, pa se izgubi mjesečina. Ljudi su znali prije putovati, čekat kad će da bude 13., 14., 15., odnosno 12., 13., 14., 15. i 16. možda dan, kada je mjesečina u najvećem onom sjaju, da tad putuju po noći ako će putovati. Jer se vidi. A ako dođe put se na put, pa oblaci naiđu, gotovo. Ništa pred sobom ne vidiš. Ako duha uli hada, vas tam firu Allah, nije bolako. Allahu ekber, Allahu ekber.